سبحانه بل له ما في السماوات والأرض. Slavni neka je Allah, njemu pripada ono što je na nebesima, ono što je na zemlji. Kaže poslanik u hadisu koga bilježi imam Buhari u svome sahihu, kaže: a ugoni me, da je uzvišeni Allah rekao, hadis Kudsi, kaže: ugoni me u laž moj rob, a nema pravo na to. I kaže: vrijeđa me moj rob, a nema pravo na to. Kaže, njegovo utjerivanje mene u laž jeste to što kaže da neću proživjeti čovjeka nakon smrti. A njegovo vrijeđanje mene jeste to što kaže da imam dijete, kaže, a slabljen neka sam ja, kako da imam dijete, a ne imam drugo. Subhane. Ovdje je riječ subhane, znači slabljenje uzvišenog Allaha u smislu negiranja od njega svega što mu ne priliči. Znači čistota uzvišenog Allaha od bilo kakve krnjavosti. To je znači znak. Pa riječ subhanallah nije tek tako riječ subhanallah. To je znači ti si negirao sve ono što ljudi pripisuju Allahu što ne doliči. A potvrdio si mu sve što doliči. Riječ subhanallah. I zato se, tako, subhanallahu bihamdihi, i drugi zikrovi koji izošli u tom, velike nagrade za to. Zbog značenja koje nose te riječi.